Dobar dan. Danas ću snimak posvetiti imenu Aleksa koje me je jedan od vas tražio da snimim. Ime Aleksa je izvorno grčko ime i skraćeni je oblik imena Aleksandar. Inače Aleksandar znači branitelj ljudi, a Aleksa kao njegov skraćeni oblik znači onaj koji je zaštitnik. E sad, u domaćem srpskom imenoslovlju postojale su nekad u srednjem vijeku imena koja imaju veze sa štićenjem i jedno od tih imena je Štitkom, što bi najbliže imalo po značenju, najbliže u smislu i značenju današnjem imenu Aleksa. Aleksa jednako Štitko, onaj koji štiti nekoga pored sebe. U prenesenom značenju može biti i junak, ali u izravnom značenju je onaj koji štiti, to jeste u ovom slučaju Aleksa jednako Štitko. Hvala, do sljedećeg snimka, zbogom!